Kakan je bio domaćin programa Mladi bez granica, kojeg implementira Evropska unija u Bosni i Hercegovini kroz interaktivne diskusije, umjetničke radionice i performanse. Projektom su obuhvaćeni mladi dobi od 18 do 31 godinu iz različitih gradova i općina Bosne i Hercegovine s ciljem poticanja na aktivizam u jačanju demokratije i pokretanju pozitivne društvene transformacije. Kada govorimo o Evropskoj uniji, ne radi se tu samo o pravu da radite, o pravu da studirate, o pravu da osnujete porodicu. Tu govorimo o prihvatanju vrijednosti Evropske unije, uključujući poštivanje različitosti i toleranciju. I upravo zbog toga imamo projekte kao što je ovaj projekat Danas sa mladima, projekat kojim pokušavamo da brišemo granice i vjerujem da će mladi imati koristi od ovog programa. Ono što je zapravo naš cilj jeste da kroz ovakav vid aktivnosti zapravo aktiviramo i motivišemo mlade ljude na to da je njihovo mišljenje važno i da se zapravo trebaju uključiti u promjene u društvu koji nam zapravo jako trebaju. Mladi predstavljaju ključni resurs za budućnost zemlje i Evropske unije. Istaknuto je tokom interaktivne diskusije o evropskim integracijama. Tokom programa mladi su imali priliku saznati više informacija o tome kako da postanu nositelji pozitivnih promjena u svojoj zajednici, a najviše pažnje izazvale su teme slobode govora i govora mržnje, o kojima su govorile Leila Gačanica, pravna savjetnica, i Ena Porča, mlada evropska ambasadorica Bosne i Hercegovine. Osposobiti mlade da na odgovoran način koriste društvene mreže i internet, cilj je održani edukacije. Mladi u Bosni i Hercegovini su jako aktivni online i to jeste prostor koji je, ja bih rekla, mladi. Prostor mladih i prostor koji oni mnogo češće koriste nego ovaj naš fizički prostor. Upravo zato jer im daje mogućnost da izraze svoja mišljenja, da izraze kritike, da upute pitanja, da postave pitanja, da se izraze da li je to umjetnički izražaj, da li su to političke poruke. Bilo šta što zapravo negdje nedostaje u ovom tradicionalnom javnom prostoru, u online prostoru jeste dostupno mladima. I zbog toga je izuzetno važno da mi zapravo osposobimo mlade da koriste internet, odnosno online prostor, na odgovoran način, u smislu da oni grade okruženje koje je poticajno, okruženje koje je demokratično, koje podrazumijeva prakticiranje vlastite slobode govora i izražavanja mišljenja, ali ujedno da poštuje druge ljude. I zaista mi je drago kada vidim mlade ljude, prije svega koji su već uključeni u rad ili poznaju na kraju krajeva rad neke od organizacija ili imaju inicijativu da sami nešto započnu. Na neki način to je možda stvar koju najviše i zagovaram, to jeste da se sami na kraju krajeva borimo za ono zašto nam je stalo. Podršku realizaciji projekta pružila je javna ustanova Kulturno-sportski centar Kakanj, koja u strategiji poslovanja u različite programe uključuje mlade osobe s ciljem njihovog aktivizma i doprinosa razvoju društva. Javna ustanova Kulturno-sportski centar je zaista poligon za raznovrsne ideje, za eksperimente koji se tiču i kulturnog i društvenog, bilo kojeg drugog aktivizma. Posebno, znači, u našim ciljevima i strategijama su mladi ljudi zastupljeni kao vrlo važan segment ovog društva. U drugom dijelu programa mladi su imali priliku prisustvovati kiparskoj radionici i koncertu mladih muzičkih izvođača. Mladi bez granica projekat je koji potiče dijalog o evropskim integracijama i važnosti mladih u tom procesu. Evropska unija u Bosni i Hercegovini ovim projektom nastavlja podržavati inicijative koje doprinose razvoju mladih. Nakon Kaknja program će biti održan u Ugljeviku, zatim u Prnjavoru, a završna manifestacija će biti upriličena 15. septembra u Sarajevu, koja će okupiti mlade učesnike ovog projekta.